Tebi, prevečni carem, izabranoj carici neba i zemlje, uzvišenoj od svakoga stvorenja, koja si nekada došla u Lahinsku crkvu na molitvu, prinoseći dostojno poklonjenje s blagodarenjem. Sa verom i umilenjem pribegavamo po Tvoj svetli omofon, a Ti, imajući nepobedivu moć, oslobađi nas od svakih beda, da Ti kličemo. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla, čestim svojim